Danas je potpisan memorandum o međuopštinskoj saradnji na teritoriji Pčinjskog okruga i zajedničkom doprinosu održivom funkcionisanju specijalizovanog SOS telefona za žene sa iskustvom nasilja u porodici. Memorandum su potpisali predsjednica Udruženja građana Odbora za ljudska prava Vranja Suzana Antić-Ristić sa predstavnicima lokalnih samouprava grada Vranja, opštine Bujanovac, Bosilegrad, Vladičin Han, Preševo i Trgovište. Grad Vranje je zaista ponosan zbog saradnje, zbog sa ovom organizacijom SOS Telefon i ponosni smo zbog toga što je prvi grad u Srbiji gde je potpisan jedan ovakav memorandum o međuopštinskoj saradnji i nadam se da će ovaj memorandum kao jedna vrsta instrumenta zaštite žena od porodičnog nasilja zaživiti i pružiti još veći stepen zaštite ugroženim ženama. Ovo je prvi međuopštinski memorandum u Srbiji koji u fokusu ima zaštitu žena od nasilja, koji će u velikoj meri unaprediti razvoj i održivost specijalizovanih programa za žene u lokalnim zajednicama i doprineti većoj primjeni Istanbulske konvencije u opštinama Juga Srbije. Znači, pozdravljam, to ide u korist ugrožene žene, pošto je Bujanovac jedna siromašna opština, a kad je siromaštvo u pitanju, žene su još ugrožene, mislim da ćemo da radimo u saradnji da ima što manje ugrožene žene u opštini Bujanovac. Hvala. Uvodnu reč na svečanom potpisivanju međuopštinskog SOS memoranduma imala je Nataša Okilj, savjetnica za rodnu ravnopravnost i ljudska prava i Nataša Ivanović, službenica za socijalnu uključenost u programu Swiss Pro. Ja se nadam zapravo da primjerom o potpisivanju memoranduma kojim smo danas prisustvovali da je to garancija održivosti, da će lokalne samouprave ovo prepoznati kao zajednički projekat. Ono što je novina u našem zakonu o lokalnoj samoupravi jeste zapravo mogućnost uvezivanja lokalnih samouprava u cilju pružanja zajedničke usluge i zajedničkog finansiranja između ostalog. Stalna konferencija gradova i opština priprema vodič i uputstva kako da se zapravo to organizuje i operacionalizuje u praksi, te u tom smislu ja verujem da potpis 6 lokalnih samouprava znači garanciju i održivost za ovakvu jednu važnu specijalizovanu uslugu za čitav pčinjski okvir. Ovo je pred nama novi primjer, nova praksa koja bi trebala da bude, očekujemo, dobra praksa, te ćemo se svi zajedno kroz ovaj primjer učiti šta su to boljke i osjetljivosti zapravo za održivost jedne ovakve usluge za veliki broj korisnica koje imaju vrlo veliki značaj. A nama je značajno, koji dolazimo iz Swiss Pro programa koji finansira vlada Švajcarske, zato što smo prepoznali na početku kada smo imali javni poziv koji je bio namenjen udruženjima, za bilo koju uslugu koja je u funkciji socijalnog uključivanja ranjivih grupa, žrtve žene, žrtve porodičnog nasilja ili partnerskog, zaista jesu ranjive grupe. I ovo nam je značajno iz razloga što posle 8 meseci vidimo da može da održivost bude izvesna ili izvesnija sa međuopštinskom saradnjom koja je inače jako tražena u svim oblastima društvenog delovanja, ali se retko nailazi na međuopštinsku saradnju. Tako da je ovo jedan dobar primer i zrelosti ovih lokalnih samouprava iz Pčinjskog okruga da su prepoznale značaj važnosti pružanja SOS telefona i da u tome zajednički ujedinjeni žele da istraju. Ono što je važno istaći je da ovo prvi međuopštinski memorandum u Srbiji koji u fokusu ima zaštitu žena od nasilja, koji će u velikoj meri unaprediti razvoj i održivost specijalizovanih programa za žene u lokalnim zajednicama i doprineti većoj primjeni Istanbulske konvencije u opštinama Juga Srbije. 17 godina ovaj program SOS telefona radi projektno na osnovu donacija. Ono što je promjena u našem radu jeste da od novembra 2018. godine je zakonska obaveza u oblasti pružanja lokalnih socijalnih usluga da moramo imati licencu za rad. Mi smo podnele validnu dokumentaciju i zahtev Ministarstvu za rad, mi smo u postupku licenciranja i sam taj trenutak zahteva mnogo veća finansijska sredstva. Mi smo prijavile rad 24 sata, 7 dana u nedelji. Nama trebaju mnogo veća novčana sredstva na godišnjem nivou nego li što smo radile u prethodnom periodu projektno. Jako bitan i važno pitanje za nas jeste da obezbedimo kontinuitet finansiranja. Jer znate, projekat bude 6 mjeseci, 7, posle toga gotovo. Ovaj memorandum je danas jako važan za opstanak
specijalizovanog SOS telefona i mi smo ponosni što je grad Vranje i opštine koje su danas sa nama donele odluku i da žele u budućem radu u okviru svojih mogućnosti iz budžeta da namjenski usmere novac za rad međuopštinskog SOS telefona. Odbor za ljudska prava Vranje jedini je pružilac specijalizovane usluge SOS telefona za žene sa iskustvom nasilja u porodici i partnerskim odnosima u Pčinjskom okrugu. SOS telefon je dostupan ženama 17 godina i organizuje usluge u skladu sa međunarodnim standardima, besplatno, anonimno i u poverljivoj formi. SOS telefon za žene je dostupan 24 časa 7 dana u nedelji i u procesu licenciranja je prema važećim propisima Republike Srbije u kategoriji savjetodavno-terapijske usluge socijalne zaštite. Na godišnjem nivou primi preko 1000 poziva od više od 250 žena sa teritorije Pčinjskog okruga.